Oko 20 humanih ljudi danas se odazvalo na vanrednu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi koja je održana u Šidu. I ovog puta ispoštovane su sve preventivne mere od koronavirusa tokom akcije. Na današnjoj vanrednoj akciji u Šidu imamo smanjen odziv dobrovoljnih davalaca, skoro duplo manje u odnosu na očekivani. Verovatno i zbog aktuelne epidemiološke situacije i pooštravanja mera i povećanja broja zaraženih, a i zbog toga što dosta ljudi sada dolazi upravo iz inostranstva, tako da postoje ti neki ograničavajući faktori, pošto ipak treba da prođe jedan period od njihovog dolaska zbog mogućih kontakata. Ali nadamo se, mi smo organizovali vanrednu akciju zato što su smanjene zalihe krvi, a povećan je broj operacija upravo zbog toga što se očekuje možda da će u nekom narednom periodu zbog epidemiološke situacije biti ponovo pojedine operacije odložene, naravno neke koje nisu hitne. Tako da, pošto su smanjene, moramo da povećamo zalihe i bit će i jedna redovna akcija takođe u novembru ovde u Šidu, gde očekujemo da će biti malo veći odziv u odnosu na današnju vanrednu akciju. Ali ovim putem svakako pozivamo sve zdrave osobe starosti od 18 do 65 godina da prate kada se održavaju akcije, da se odazivaju na naše pozive. Mi se pridržavamo svih epidemioloških mera i naš Zavod za transfuziju, a takođe i naši saradnici iz Crvenog krsta, kako bismo sprečili i širenje infekcije i na ovim akcijama. Doktorka je posebno apelovala na dobrovoljne davaoce, imaoce nulte i A krvne grupe, naročito one sa negativnim RH faktorom, da dođu na sljedeću akciju i daruju krv kako bi nekome možda spasili život.